أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Mi smo počeli da prevodimo sura Fatiha i sa prevodom objasnimo neke stvari da nama bude jasno i svaki put kada obavljamo namaz i svaki put kada mi čitamo surat Fatiha i treba da shvatimo i da razmislimo o tome šta to znači. Kada kažemo Alhamdulillahi Rabbil Alamin, šta to znači? Koliko je to ogromna stvar. Kada mi kažemo sva hvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova. Onda to se nama pokazuje, prije smo pričali, kada čitamo Biblija, Stari Zavjet, to priča samo za Jevrije. Tamo se bude kao slava samo za taj gospodar ko pripada samo za njih. I kada čitamo Novi Zavjet, tamo se kaže ovo je Biblija ima taj molitva kao da o gospodar tvoje slava pripada se nebu i sada isto treba da neka bude na zemlji. To znači kao prema Biblija Božje slava pripada samo na nebu i sada se traži za zemlji. Isto se tamo traži od gospodara da dadne svaki dan halijeb. I časni Božja riječ ne kaže da dadne nama halijeb ili bilo šta, i nego da se slavi gospodar svih svjetova. Sada kada mi vidimo samo u svemir koliko je veliko, koliko ima nekoliko bilione nebeskih tijela i svaka stvar, svaka nebeska tijela je stvorio naš gospodar Allah. I koliko je veliki, koliko on ima onda moć koga mi slavimo. I zato njemu je bio rečeno da on je gospodar svih svjetova. Ovo svijet ali svemir ali sve nebeske tijele, ako nema posmatrač, onda faktički kao da ne postoji. Ako čovjek nema na zemlji, onda ko bi gledao ovo zemlje ili sunce ili mjesec, ko bi shvatio, ko bi razmislio o tome. Zato Allah kaže čovjek je najbolje stvorenje od svih Božjih stvorenja. Zato što čovjek može da razmisli na nebu na sve stvari, a ostali životinja to ne može. I zato Allah kaže naš gospodar, koja je gospodar za svih svjetova, on je Ar-Rahman, on je milostiv, on je Ar-Rahim, on je samilosnog. I zato kada mi obožavamo, on je samilosnog i onda mi moramo da trudimo šta je on nama podario. I zato ovo sve, ovo je njegov rahmanijet, milostivog, kada pada kiša i onda kada čovjek posadi na vrijeme i čuva svoje niva, onda on dobi taj voće, on dobi taj rezultat koja njemu pripada, ali za taj on mora da trudi i mora da radi. I ako uzimamo samo primjer za voda, koliko veliki ovo je Božje blagodati. Kako inače mora je puno veća, ali voda tamo je gorka, ne možemo da pijemo.
Allah napravio takav sistem da ovo voda od more da podigne gore i onda pada poput kiše i onda kao snijeg i padne na velike planine i onda tamo se teče rijeke i onda tako je on to pravio ovo sistem. I ako bi čovjek trebao da tako radi, na primjer da ovo voda treba da se čisti, da može bude pitka voda. I koliko treba onda bude ogromno pare i trud i sve i opet ne može da stigne kako Allah napravio. I to nama izgleda kao ništa ne dešava. Kako bi mogli da čovjek, na primjer, baci taj voda na vrh planine i onda dole bi tekao. Ovo svi su Božje blagodati kao Ar-Rahman. Isto Allah kaže sve stvari što je on napravi radi nas. I zato se kaže afaraetum ma tahrusun, recite u onom što sijete. A antum tazraunahu am nahnu zariun. Da li vi činite da to niče ili mi dajemo da niče? Vi posadite, onda dalje Allah tako napravi da se taj niče. Lau nešau la jalnahu hutaman fazaltum tafakkahun. A da hoćemo, mi bismo to sigurno učinili komadićima, onda biste vi ostali pričajući. To znači, bez Božje blagodat, bez Božje milost, čovjek ne može da stigne i ne može da nešto napravi. I ovo časni Kur'an, što je Allah nama poslao, ovo isto je Božje milost. Zato Allah kaže Ar-Rahmanu allamal Kur'ana khalaqal insan allamahul bayan. Rahman bezkrajno milostivi, darovalaca bez traženje, poučava Kur'an, stvorio je čovjek. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sam nije znao i nije tražio da njemu bude dato Kur'an. Ovo bio Božje blagodat koji je Allah podario na časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I poslije, kada se čovjek kaže Ar-Rahman i Rahim, onda Maliki Yawmiddin. Ovo isto je Božji atribut. Maliki Yawmiddin, šta znači ovo Yawmiddin? Ovo obično se to znači vladaru sudnjeg dana. Šta znači sudnjeg dan? Na drugom mjestu časni Kur'an kaže وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينِ يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا وَالْأَمْرُ يَوْمَئِذٍ لِلَّهِ Al-Infitar 18 i 20. Od 18 do 20 ajet. I prevod tako se glasi: i šta će tebi objasniti šta je dan nagrade i kazne? Opet, šta će tebi objasniti šta je dan nagrade i kazne? Tog dana ni jedna duša neće moći pomoći drugoj i tog dana potpuno odluka pripada će samo Allah. To znači vlasništvo tada će pripadati samo na Allah. I dan nagrade i kazne, to znači kada čovjek nešto trudi, nešto radi i onda na kraju on dobije svoj rezultat. Jedan radnik, on radi cijeli mjesec i na kraju bi dobio plata. I ako on pokvari ovo posao, ako ne radi kako gazda očekuje, ako pravi šteta i gazda njemu ne bi platio prema njegov trud, zato što on nešto je radio ili nešto je pokvario. Zato nama je rečeno da mi trudimo na takav način da naš trud ne ide u zalud, nego da dobijemo nagrada kod Allaha. I na sudnji dan, na drugom mjestu Allah kaže
वमा कदरुल्लाह हक्का कदरिही वल अर्ज़ु जमीअन कब्ज़ातुहु यौमल क़ियामा वस्समावातु मतवियातुम बेजमीनिही। Az-Zumar 608. Oni nisu poštovali Allaha kao što njemu pripada. To znači ovo Allah priča kao da ljudi nisu poštovali Allah kako njemu pripada. A zemlja će potpuno biti u njegovoj vlasti na sudnim danu i nebesa će biti smotana njegovom desnom rukom. I ovo je sada ovo kao slika da šta god mi gledamo na sudni dan i ovo sve će biti vraćen na Allah. I faktički čovjek će biti prazan, bez neki vlasništvo. I zato Allah kaže ovo čitav svemir će biti smotan. I ovo je potpuno pokazana ova slika kao crna rupa, kao se kaže black hole. I ruka znači moć, Božja moć. I onda na drugom mjestu i dalje na isti sura se kaže وَنُفِخَ فِي السُّورِ فَسَائِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ. I u rog će se puhniti i pasće u nesvijest koji su na nebesima i koji su na zemlji, osim onog koga Allah htidne. Obično piše u knjigama na sudnik dan svi ljudi će biti u nesvijestu. I čak tamo se piše da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i on isto će biti nesvjestan i onda on će biti probudan. Ali mi to ne vjerujemo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on neće biti među onima zato što na kraju ajet kaže illa man sha Allah, osim onog koga Allah htidne. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio svoj život i on potpuno vratio svog amanat na svom životu. Zato on nije imao nešto što treba da on vrati na sudnji dan. I mi vjerujemo da on neće biti među ostalima, ostali svijet koji će biti u nesvijestu. I onda dalje surat ovo dova što mi učimo i nama kaže da čovjek treba da moli ovo što mi molimo ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. I na put oni kojima si dao blagodati. I ko su ti ljudi koji su dobili Božje blagodati? Kada mi mislimo da mi svaki dan tražimo uputi nas na pravi put, uputi nas na pravi put i na put oni kojima si dao svoje blagodati. I koji su ti ljudi koji su dobili blagodati? I kada mi vidimo u časni Kur'an, onda nama bude jasno to su bili ti ljudi koji su bili poslanici, koji su bili salihin, istiniti ovi ljudi, koji su bili šahid, koji su bili dobri vjernik. I mi tražimo njihova put. Mi tražimo put od poslanika, mi tražimo put od sidika, mi tražimo put od šahida, mi tražimo put od dobrih ljudi. Kao u sura An-Nisa 70. ajet tamo se kaže وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رفيقا. Allah kaže ko su ovi ljudi za koji su dobili Božje blagodat. I dalje sada kaže ako god se pokori Allahu i ovom poslaniku, to znači Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, oni će biti sa onima kojima je Allah podario svoje blagoslove, među poslanicima, među istinoljubivima, među šehidima
i među dobrim ljudima, a oni su najbolji drugovi. Ovo sve avenije duhovnog napretka, ovo 4 šta su rang, to znači na prvo stepena sale, dobar vjernik, onda na druge stepena šahid. Šahid to znači oni koji daju svoj život na Allahovom put, i na treći kao Hazrat Abu Bakr Siddiq radijallahu ta'ala anhu, koji su bili istinoljubivi i oni su bili potpuno još visoko i najvrh su bili poslanici. I mi tražimo svaki dan da Allah nama uputi prema njihovim putovima. Kako oni su živjeli, kako oni su trudili, kako oni su žrtvovali, i neka Allah tako čini da mi budemo na taj put i da mi postignemo na taj nivo. I kada mi vidimo poslanici, oni su imali ogromne probleme, teškoće, oni su bili istirani od svoje domova, oni su neki njihovi sledbenici su postali šahidi. I mi ne tražimo da nama Allah dadne ovo nešto dobra hrana i pitka ili takve stvari, nego Allah nama dadne da mi žrtvujemo, da mi dobimo teškoće na njegovom putu. Ovo je taj dova i što mi molimo od Allah. I onda ako mi dobimo taj uputstvo, onda dalje Allah kaže na koje se nije srdžba izlila i koji nisu zalutali. To znači kada mi dobimo taj pravi put, onda naš gospodar više nemoj da nama vratiš. Prije nas, prije Islam, su bili neki ljudi koji su dobili pravi put, ali nisu držali do kraja. Prije Islama su dobili Jevrije pravi put, poslije nisu dobili Kršćani pravi put, ali oni nisu ostali, oni nisu držali do skroz. I zato kada se kažemo pravi put, to znači taj put koja ide pravom prema Boga. I skraćen put. I nema desno, nema lijevo, nego samo da držimo taj pravi put prema Boga. I kada se kaže na koje se nije srdžba izlila, to jednom časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, neko pitao šta znači magzube alejhim, i on rekao to znači Jevrije. I kada su pitali šta znači zalin, oni koji su zalutali, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao to znači Kršćani. I Jevrije, oni su napravili najvelika grije kada oni su odbili Hazrat Isa a.s. Oni su čekali svoj Mesija, ali kada je on pojavio, oni su odbili, oni su pokušali da ubijaju njega. I zato Allah kaže, oni nemoj da kada mi dobimo pravi put, onda ne bude da nama Bog ne da bude Božja srdžba. I na Jevrijama nije samo srdžba od Allaha pala, nego srdžba od isto ljudi. Jevrije u početak su bili vjernici, u početak su bili dobri ljudi, oni su prije bili kao kod Firaun, živjeli su u Egipt i tamo su služili kao sluge. I Allah ni oslobodio od ovog mjesta. I poslije toga oni su postali puno tvrd i nemaju milost prema svijetu. I zato Allah kaže oni će dobiti srdžba. I nije rečeno srdžba od ljudi ili srdžba od Allah. Ali Allahova srdžba isto nekad padne kroz ljudi. I historija nama pokazuje koliko puta oni su prošli kroz ove teškoće. I skoro tokom Drugog svjetskog rata u Njemačkoj, naci koliko oni su ubili ovi Jevrije.
I sada u zapad bude velika propaganda često kao u Njemačkoj. Jevrije, oni su imali puno probleme i bili, tako se kaže, skoro 6 milijuna su bili ubijani tokom taj rat. Ali prije toga Jevrije su isto imali srdžba od Engleska, od Španija, ali oni sada ne pričaju kako oni su ponašali, kako oni su postupali prema Jevrijama, ali oni pričaju samo za Njemačkoj, samo kao da nešto promijeni historija. Ali istorija pokazuje nekoliko puta oni su dobili ovo srdžba i opet ako oni ne ispravi, opet će dobiti taj Božje srdžba i srdžba od ljudi. I muslimanima je isto bio obećano da će Allah poslati običani Mesija. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, on jasno rekao, muslimani će postati kao Jevrije. Ako jedan Jevrije napravio blud sa svojim majkom, jedan musliman isto će napraviti. I ovo sura Fatiha isto govori za dolazak običani Mesija alejselam. I nama pozori da nemoj da odbijete njega i da ne bude Božje srdžba na vas. I zato kada mi učimo jedan dua i posebno kada Allah uči neki dua, onda bude neka razlog. Zato što neki ljudi opet padaju na taj rupe odakle budu pozoreni. I muslimanima bilo pozoreno. Nemoj da odbijete svoje Mesija, ali oni su odbili. I oni, i pogotovo hođe od ovog doba, oni radi isto kao su Jevrije radili prema svoje Mesije. Oni samo hoće da ubijaju ljudi, samo hoće da pravi nered na zemlji i zato nama bio rečeno da ne bude taj put na koje su bili Jevrije. I onda dalje je bio rečeno Valazalin, da ne budemo među onima koji su zalutali. Oni su dobili, kršćani dobili su jedan put, ali oni su napustili. Prvi kršćani su bili vernici, oni su obožavali Boga, ali poslije oni su promijenili svoje vjerovanje. Zato Allah na kraju je isto, na kraju je časni Kur'an, kada mi čitamo, ima jedna sura koja se zove Lahab, tabat jada abi lahabim wa tab. Ova sura priča kao ovo Magzube alehim i onda poslije Kul huvallahu ahad, surat Ikhlas. Ovo je povezana sa Valazalin. Zato što taj sura odbija da ima više od Bog ima sin, ali njemu nije potrebno, Bog je jedan. I na kraju je časni Kur'an isto Allah dadne kao objašnjenja od ovo sura Fatiha. I drugo, još bio interesantan stvar. Kada je ova sura bila objavljena na časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i muslimani su tada imali samo nevjernik koji su odbijali poslanik, koji su pokušali da ogasi ovo Božje svetlost. U Mekka ne se nalazi kršćani, nisu bili Jevrije, ali na ova sura opšte nije rečeno nešto vezane nevjernika, vezane mušrika, vezane mnogobožaca, vezane neka druga religija. Samo je rečeno za Jevrije i na kraju za kršćani. Ovo se pokazuje da poslije to oni nevjernici i mnogobožaca brzo će nestati. Islam će imati problem i jedna duhovna borba protiv ove religije, ne protiv ovog mnogobožaca.
I drugo, i ovi kršćani što nisu uzeli Hazrat Isa a.s. kao Bog ili Božji sin, Allah kaže ovo je jedan veliki stvar. I zato Allah kaže takadu samavatu yatafattarna minhu wa tanshaqqul arzu wa takhirul jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Skoro da se nebesa raspuknu radi toga i zemlja posjepa i brda padnu tresući se, što oni tvrde da milostivi ima sina. I to znači ovo je bio jedan veliki klevet na Allah koje su oni stavili. I ovo je najveliki smutnija i najvelika problem na ovom svijetu. Što oni misli da Allah ima sina. Kada mi vidimo hadis, u hadisima je bio rečeno na ovo doba će biti jedan najveliki problem i najveći zlo dolazak Dajjala. Obično muslimani oni misli Dajjal to znači neki čovjek, ogroman čovjek koji će imati neki posebno odluke. To potpuno čovjek, ali izgleda kao njegova glava ide visoko od brdo i on će imati veliki moć. Duhovni predskazanje uvijek imaju poruku. Ako bi bio Dajjal najveći zlo i najveći smutnija na ovo doba, onda zašto u časnom Kuranu negdje nije rečeno vezane Dajjal? Nego gdje god je rečeno za veliki zlo za ovo doba, to se priča za kršćanstvo. Što oni su uzeli Božji sin. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem isto rekao, ako pojavi smutni od Dajjala, čitate surat Kahf, par ajeta od početak i isto na kraju. Ali ta je sura priča samo za kršćanstvo. Priča za oni su uzeli sin. I zato na ovo sura Fatiha, kada se kaže najveći zlo je ovi koji su zalutali, onda to znači ovo je isti stvar. Dajjal i Zalin su isti stvar. Inače, Allah bi trebao da kaže umjesto vala Dalin, treba da kaže vala Dajjal, da nas ne uputiš i spasiš od puta od Dajjala. Ali ovo nije rečeno. Zato ova sura je potpuna sura koja ima predskazanje za naš doba i nama je bio rečeno da nema namaz ako mi ne učimo surat Fatiha. I surat Fatiha je jedna molitva, jedna dova. Mi tražimo od Allaha da uputi pravi put. I mi tražimo od Allaha da mi ne budemo zalutali, da ne bi dobili Božje srdžba. I zato ovo dova kada mi učimo, to treba da razmislimo. Kad god učimo, alhamdulillahi rabbil alamin, sve hvala pripada Allah, gospodar svih svjetova, onda to znači da mi mislimo koliko je on nama podario blagodat, on nama podario zdravlje, on nama podario porodica, on nama podario prijatelji, on nama podario mirno mjesto, život i sve stvari koja bio potrebno za naš život, on nama podario. I kada mi budemo zahvaleni Allaha, onda Allah je samo taj koji može da zna kome pripada zahvalnost. Obično neki ljudi kažu da on je veliki vjernik, moj dedo je veliki vjernik i nešto potpuno daju neki čast.
Ali Islam nama ne uči takvi stvari. Časni Kur'an kaže treba da budemo ponizni. Allah najbolje zna koje je bogobojaznost. Časni Kur'an kaže فَلَا تَزَكُّوا أَنفُسَكُمْ nemoj da sebe zovete čistim. Huwa alamu biman ittaka. Allah najbolje zna koja ima bogobojaznost. I sve hvala pripada naš Gospodar. Mi smo ponizni, ali mi smo dužni da tražimo put od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem obratio prema svoje porodica, prema svoje žene, prema svoje prijatelji, prema svoje neprijatelji. I tako treba da mi ponašamo prema svoje porodica i ostali svijet. I onda bi mi dobili taj put na koji put časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao. Iako dolazi neki teškoće na Allahovom putu i onda ako mi odmaknemo, to znači mi nismo tražili taj pravi put. Oni sledbenici koji su postali šehid, koji su dali svoj život radi Islama, oni nisu strahovali od ovo problemi. I zato Imam Mahdi alejhi selam na ovo doba kliko on imao problem. Ali on napisao da sve god, šta god dolazi od Allaha, to je samo to dolazi od Boga, od moj Gospodar. I zato on jednom rekao Muhabbat ajab asar numaya kar di zakhmo marham barahe jar tu jaksan kar di. O ljubav, o moj ljubav prema moj Gospodar, prema moj Allah, ti si tako napravio mene da na Božji put, ako ja dobimo rane, ako dobimo probleme, ako dobimo teškoće, ali ako dobimo neki Božji blagodat, mene je sve jednako. Zato što ja verujem, ako problem dolazi od moj Gospodar. I ako dolazi nešto lijepo, to dolazi od moj Gospodar. I zato za mene je sve jednako. I jedan vjernik treba da bude na ovo nivo. Ako njemu dolazi neki teškoće, on mora da bude čvrst u svojoj vjerovanju. I ne smije da odbija istina. Inače, on ne bi bio na pravom putu. I neka Allah tako nama čini, tako nama nauči da mi postanemo Božje sluge i kad god mi obavljamo namaz i kad god mi molimo od Allaha, mi treba da molimo od srce, mi tražimo od njegovi blagodati, mi tražimo tih blagodati što je on podario u prošlost i mi sada tražimo da ovo blagodat on nama podari i ako bi on nije ispunio, ako ne može da on ispuni ovo naš molitva, onda zašto je on rekao? Put prema Boga je otvoren. Ali kao sam učio ovo jedan ajet koja kaže kogod se pokori Allahu i ovom poslaniku, on će biti sa onima kojima je Allah podario svoj blagoslove među poslanicima. Sada ne može niko dobiti ovo blagodat osim oni koji slijedi časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Allah i časni poslanik treba da se slijedi i onda koliko čovjek trudi, toliko on dobi ovo rang. I zato se kaže on će biti među poslanicima, među istinoljubivima, među šehidima i među dobrim ljudima. I to ne znači da on sam neće biti dobar i sam neće biti šehid, sam neće biti istinitost i samo da druži, nego da on može da dobi taj status. Zato što i časni Kur'an koristi taj riječ ovdje je ma. Ma to znači min, među. Inače ovo ma prevod bude sa. Ali ne može da mi samo budemo sa i ne dobijemo nikakvi blagodati. Zato što na drugom mjestu časni Kur'an koristi ovo riječ. Rabbana
wa tawaffana ma'al abrar. O naš gospodar, nama dadne smrt sa dobri ljudima. I tamo to ne znači čim neki vjernik umro, preseli i da mi isto umremo sa njim, nego da naša stanje bude tako da mi budemo dobri. I zato sura Fatiha, kada mi učimo, ova sura nama pokazuje jedan put prema Boga. Ova surat nama pokazuje put od ovih poslanici koji su prošli i njihove sledbenici, njihove kao Hazrat Abu Bakr Siddiq radijallahu ta'ala anhu, kao ostali, i da mi kada tražimo, mi tražimo da mi budemo među tih ljudi koji su bili sačasni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji su žrtvovali u islam, i na ovo doba da neka mi budemo među onima koji su prihvatili običani Mesija alejhi selam i koji sada daju žrtvovanje za islam, i neka Allah tako čini da mi budemo među ovi vjernici koji kada obavljaju namaz i onda duboku oni razmisli u tome i šta mi tražimo, i treba da tražimo od srce, i onda inša Allah, Allah će nama podariti i naše stanje treba da bude bolje, i uvijek treba da mi borimo da svaka nova godina, svaki novi dan, i treba da mi budemo još bolje vjernik, još jače šta se tiče u naš vjerovanje u Allaha, i više treba da služimo čovječanstvo kako je Allah nama dadne osobine, i inša Allah ovo ćemo nastaviti i poslije ćemo početi sura Al-Bakara i sa prevodom objasnit ćemo neke važne stvari i da nama bude baš lijepo da bi shvatili Božje riječi, Božje knjiga, časni Kur'an, i ne bude samo toliko da mi kažemo da ja znam prevod, nego da znamo potpuno objašnjenja od ovo Božje riječi. Do sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.